وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، كتاب الصيام poglavlje o postu. Nakon poglavlja o zekijatu, autor je nastavio govoriti o trećem, ruknu praktičnom koga je spominjao u svom dijelu, a to je post. As-sijam u jeziku znači el-imsak, suzdržavanje, ostavljanje nečega. Inni nadartu lirrahmani sawma, ja sam se zavjetovala svome gospodaru na post, na sawmu. Ali ovdje nije ciljan post u šerijatskom smislu, nego je ciljan u jezičkom. Pa je suzdržavanje ovdje bilo šta od riječi, od pričanja. Pa je Merjama, alejhissalam, zavjetovala se da neće pričati. Ovdje kada kaže inni nadartu lirrahmani sawma, da ne bi neko pročitao pa to shvatio da je to post. Ne, to su riječi, neću pričati. A post u šarijatu je suzdržavanje od svega što kvari post od nastupa do zore do zalaska sunca. Pogrešno je kazati suzdržavanje od hrane i pića. Ne, suzdržavanje od svega što kvari post. Je li to dovoljno u definiciji? Suzdržavanje od svega što kvari post. Od izlaska, nastupa zore do zalaska sunca. Je li dovoljno? Znači, kada bismo postili bez nijeta, dovoljno je. Sa nijetom čega? Teabuda, obožavanja. Koliko ima ljudi na jedu cijeli dan zato što nemaju? I ne konzumiraju ništa što šta? Kvari? Post. Imaju li nagradu? Nemaju. Koliko ima ljudi žele da omršave? Pa ne jedu. Po dva dana. Ništa. Jede niti pije. Ali nema nikakvu šta? Nagradu. Mora biti, znači, sa nijetom teabuda ili obožavanja. I tako, znači, dobija svoju pravu, jeli, šarijatsku definiciju. Odlike posta. Post je jedan od najbitnijih, od najvećih ibadeta kojima se čovjek približava Allahu stvoritelju tebareke ve teala i biva nagrađen za njega bezmjerno. I uzvišen je Allah tebareke ve teala
je post učinio, znači, djelom koje vodi čovjeka izravno u džennet, da mu se opraštaju njegovi prošli grijesi koje je učinio. I tako je učinio u džennetu posebna vrata koja je pripremio samo za postače. I učinio je postaču dvije velike nagrade. Došlo u hadisu Ebu Hurejre, koga bilježe Buharija i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svako djelo sina Ademova pripada njemu osim posta. On pripada meni i ja za njega nagrađujem. Ove su riječi čudne. Čudne su riječi ove poslanika sallallahu alejhi ve sellem u lijepom kontekstu. Jer svako djelo koje čovjek radi pripada njemu. U smislu nagrade, je li tako? Biće nagrađen za svako djelo. A zašto je rečeno? Svako djelo sina Ademova pripada njemu, osim sauma, osim posta. On pripada meni. Dobro, zar ne pripadaju druga djela isto tako čovjeku? Pripadaju, jer će biti nagrađen tim djelima, jer bit će povod ta djela da uđe u džennet, Allahom milošću. No, međutim, post je ovdje odlikovan, kažu islamski učenjaci, zato što je post specifičan ibadet u kome ne postoji posebna mogućnost pretvaranja. Čovjek može klanjati da bi ga ljudi spomenuli kako je dobar musliman. Tako može dati zekijat da bi ga spomenuli kako je darežljiv. Može čovjek i otići na hač da bi se uslikao, pa da bi sutradan stavio svoju sliku u abaz, a iza njega keaba, je li tako? Da ga ljudi zovu hađijem. Može i to uraditi. A može li postiti da bi neko kazao posti? Može li? Ne može. Zato što može biti ne postač, je li tako? Ode da promijeni abdest i napije se vodu. Nikoga ne vidi. Od ljudi. Ode u kuću svoju, jede i pije i iziđe mi u postače i naveče dođe sa njima da iftari u džamiju i čeka ezana. Niko ne zna da on ne posti. Zato što je, znači, post je specifično skriven ibadet, pa je zbog toga on Allahu tebara djela. Jer u ovome je prava iskrenost. Jer postiti neće osim pravi vjernik mu'min koji je ubijeđen u ono što šta čini. Postiti može kao munafik. Klanjati može oprostiti kao munafik. Zar nisu munafici dolazili sa poslanikom sa osaleme i stavili jednu sam. No međutim, kada je u pitanju post, on je specifičan. Namaz, znači, dolazili su i klanjali u džami, ali je post s te strane, znači, poseban ibadet. Jer, braćo, vidite ovo, čovjek boravi u svojoj kući. Nikoga ne vidi. Post u ljetnom periodu, kao što sada nama dolazi polako, kada se posti po 12, 13, 14, možda 15 sati, ili više od toga. I ima veliku potrebu za piće. I ispred njega sve moguće vrste pića, hladno, da pije i da niko ne vidi. No, međutim, neće. Čeka iftara, nemoguće. Ovo je obožavanje Allaha po ihsanu. A ihsan je da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Pa ako ti njega ne vidiš, on tebe šta? Vidi. Pogledajte ovdje, sad uporedite ovo sa čovjekom koji je u svojoj kući, žedan, se hurio se nečim slanim, i nije pio vode nakon toga, pa ga uhvatila žeđ, izmori ga. Neće da popije ništa. Obožava Allaha kao da ga vidi, pa ako njega ne vidi, uzvišeni Allah njega vidi. To je ihsan. A ihsan je najveći oblik čega? Imana, vjerovanja. E zato je bio post uzvišenom Allahom, a ne drugom. Fe innehu li wa ene ejzi bihi. I ja za njega nagrađujem, kaže tebarak je vođa. Ovo je hadis kudsi o kojoj govorim. Asijamu džunne, post je zastor, post je pregrada. Post je pregrada za sve. Za čovjekove ružne misli, za čovjekov jezik, za čovjekove udove, svega čovjek štiti. Svega, od svega ga toga poštiti. Pa, kada neko od vas bude postio, neka ne govori ružne riječi. Vola jaskab. I neka se ne prepire ni sa kim, neka se ne svađa. I neka ne diže glas.
Sah je dizanje glasa. Vola ječhel, i neka ne bude džahil. Misli se, neka ne čini ništa ono što su činili ljudi džahilijetu. A ako ga neko bude verbalno ili fizički vrijeđao, neka kaže inni sa'im, ja postim. I to je ponovio dva puta. Neka kaže ja postim. Znači, nije mudro i nije šerijatski validno da se čovjek raspravlja da posti. Tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, miris iz usta postača je draži Allahu od mirisa mošusa na sudnjem danu. A postač ima dvije nagrade. Nagradu kada se iftari na ovome svijetu i nagradu kada sretne svoga gospodara na ahiretu. Dalje, govorimo sada o odlikama čega? Posta. Govorimo o odlikama posta. Imamo hadis od Ebu Hurere radi Allahu ta'ala anhu kod Buhari kod muslima u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men sama ramadane imanen wa ihtisaben ufira lehu ma taqaddama min dhanbi. Ko bude postio Ramazan vjerovanjem čvrstim, ubjeđenjem i tražeći od Allaha samo nagradu, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Bit ćemo oprošteni prethodni grijesi po ispravnom mišljenju manji grijesi, ne veliki, jer za velike grijehe treba čovjek te ovo. Dalje u hadisu Abu Sa'id al-Hudrija, koga bilježe Buharija muslim, kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame, la yasumu abdun yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu anin nari 70 khalifa. Neće čovjek postiti na Allahovom putu, a da uzvišeni Allah neće udaljiti njegovo lice, to jeste njega, od vatre džehennemske 70 godina. Na udaljenost od 70 godina. I došlo je u hadisu kod Buhari, kod muslima, od Sahla ibn Sada, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, džennetu imaju vrata koja se zovu Ar-Rayyan. Na ta vrata će ulaziti samo postači na sudnjem danu. I neće drugi niko ulaziti mimo njih. Pa kada oni uđu, pitaće se gdje su postači. Pa kada oni uđu, neće niko više nakon njih ući na ta vrata. Kako da ovo pomirimo sa hadisom u kome se kaže da imaju vrata za druga djela koja se čine. A? Pa čovjek čini oba dva djela, na koja će ući? Na koja bude ti ući? Ući na sva ta vrata, kao što je bilo sa Abu Bekrom. Je li rekao poslanik sa 8 da ima u džennetu koliko vrata? 8. I da ima ljudi koji uđu na svaki vrat. Pa je upitan, pa je mu Bekru pitao Allahu poslaniče. Dovio da bude od njih, kaže, molim, kaže Allah, da budeš od njih. Pa da ne bi čovjek pomislio da radi jedno, zašto ću raditi drugo dobro djelo, kad mogu samo na jedno od tih vrata ući. Neće ti nepravda biti učinjena. A kako ćeš ući na sva ta vrata, Allah najbolje zna. Stvari ahireta se ne mogu mjeriti sa stvarima dunjaluka. Pa je post škola odgoja u kojoj se vjernik poučava brojnim vrlinama, borba protiv svoje duše i protiv šejtana, i čovjek se privikava u postu na sabor i zabranjuje sebi ono što sebi može priuštiti i tako se suosjeća sa onima koji nemaju. Autor je ograničio se na spominjanje onoga što smo naveli kada je u pitanju raspitanje odlike posta. Iako odlika od posta, postali ima više od toga. Ću mišljamo tela nešto dodati na ovo što smo spominjali, što je spominuto znači u knjizi o postu. Došlo je jednom hadisu
koga bilježi imam Tirmizi Tabarani, koji ima više različitih puteva, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude postio dan na Allahovom putu, Allah će učiniti između njega i vatre dolinu u razdaljenosti ili razdaljenosti kao između nebesa i zemlje. Ko bude postio mjesec, dan. Dan jedan ko bude postio. U drugoj predaji stoji da će ga Allah odaljiti od džehennema 1000 godina. U jednoj predaji došlo 70, u drugoj 1000 godina. I ovu bilježi Ebu Jala i Nesai i drugi sa dobrim lancem prenosilaca. Ima li oprečnosti između ove dvije predaje? U jednoj predaji 70, u drugoj 1000 godina. Ne. Molim? Ne. Ko kaže da nema, mora pojasniti. A zato što 70 potpada pod 1000. Pod, baš kao namaz u džematu, 25 i 27, je li tako? Nema oprečnosti. 70. Možemo kazati jednim ljudima 70, a drugima 1000. A možda nekima 500, shodno njegovom nijetu i iskrenosti u postu, u redu. Znači, nema oprečnosti među hadisima. 1000 godina će uzvišeni Allah te barek dala udaljiti takvog čovjeka od džahnama. Neki pravnici smatruje se ovo odnosi ko posti dan na Allahovom putu, misle u džihadu. A međutim, to nije ispravno. To shvatanje nije ispravno. Nema ništa što ograničava, kaže se na Allahovom putu. Na Allahovom putu ne mora biti u džihadu. Sve je na Allahovom putu, znači što čovjek čini od hajra i od dobra, post na Allahovom putu smatra se, jel, post. Dalje, prenosi se da je Umame rekao Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslaniku, kaži mi na dijelo koje ću, ako ga budem činio, ući u džennet. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, posti, uistinu je post najbolje djelo. Pa je post šta? Najbolje djelo. Nakon namaza svakog djela. Kaže Ibn Hadžar u svom djelu Fethul Bari da ova predaja kod bližine Saida je vjerodostojna. Da je vjerodostojna. I navodi se u hadisu koga bilježi imam Ahmed i Ebu Naim i drugi, za koga kaže Ahmed Šakir, šejh Albanija, prije toga Hakim i Zehebi da je vjerodostojan, da će post i Kur'an na sudnjem danu činiti šefat svo robu. Reći će post, o gospodaru, ja sam mu zabranjivao hranu i prohtjeve, pa učini me njegovim zagovornikom. A Kur'an će kazati, ja sam ga sprečavao da spava noću, učini me njegovim zagovornikom, pa će uzvišeni Allah azzavodžel kazati, budite zagovornici. Ko će biti zagovornik? Post i Kur'an. Vidimo ove lijepe hadise koji su zaista došli, znači, pored koji samo ono kameno srce može ostati onako ravnodušno. Da ne posti Allahu azza wa džel, naročito znači kada je post obaveza i kada je fard. Amir ibn Saud prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, post u zimi je hladni plin. Post u zimi je hladni plin. Znači plin hladan, u smislu da se ne moraš puno truditi da ga zaradiš. Dan, kratak, lahko postiti. Nije vruće pa da si žedniš. Lahko ispostiti i lahko znači uzmeš tu nagradu. I ovaj hadis bilježi imam Tirmizi i drugi sa različitim putevima koji jedni drugi druge pojačavaju. Pa je tako hadis prihvatljiv. Dalje od odlika posta je da je post iskup. Da je učinio uzvišenje Allah te barak dala post iskupom za onoga ko oprije svoju glavu na hađu dok je u ihramima i to zbog opravdanog razloga. Za onoga koji nije u mogućnosti prinijeti žrtvu na hađu i ko ubije vjernika nehotice i ko prekrši zakletvu. Za onoga koji ulovi žrtvu dok je u ihramima, kao i za onoga koji učini el džihad, to jeste pusti ženu na taj paganski način da kaže ženi, ti si mi zabranjena kao leđa moje majke ili kao leđa moje sestre i slično tome. To je paganski način pustanja žene, pa čovjek treba od toga. I ovo je sve spomenuto u suri Bekare, u Nisa, ili Maide, ili Mujadale, u drugim znači surama. Navode se znači ovi propisi. Dalje, vrste posta. Post se dijeli na dvije vrste. Imamo obavezni i imamo dobrovoljni post. Obavezni post dijeli se u tri vrste. To je prvo post mjeseca Ramazana,
o kome ćemo mi govoriti, znači, kroz komentar ovoga dijela. On nas zanima prvenstveno. Post iskupine i post zavjeta. I post zavjeta, kada sam sebe čovjek obavio, znači na post. O zavjetu nešto možda i u iskupinama usput da se bude govorilo, a prvenstveno nam je znači cilj da govorimo o postu Ramazana. Ovdje autor spomenuo tri vrste posta. Ramazanski post, i post iskupine, i post zavjeta. No, međutim, ima još jedna vrsta. Možda bila ta podjela preča i bolja. Ko zna koja? Na file. Ne, ne, govorimo o obaveznom postu, o vađibu. Post vađiba je post Ramazana, post na pašta, post iskupine i post zavjeta. Nećete iskoristiti moju grešku. Post na paštanje. To je post na paštanja čega? Ramazana. Jer ovo, kad posti mimo Ramazana, ne posti u Ramazanu. To je na paštanje ramazanskog posta. Na paštanje ramazanskog posta nije kao post u Ramazanu. To je na paštanje, to je post na paštanje. Iako se propisi vežu, znači slične se propisi vežu na paštanje. Često se tu pravi greška. Čovjek posti na pašta Ramazan ili žena na pašta da da Ramazan. I u podne kaže, subhanallah, ima kakve obaveza nešto teško i prekine post i kaže postit ću šta? Sutra. Mora sad na post dva dana. I on taj što je prekinula i onaj što je ostao od Ramazana. Jer ona je prekinula kakav post? Obavezni post. Bez šarijatski validnog šta? To samo malo žena ili nešto ima nekakav ovaj put. Treba da ode, neko da iziđe napolje do trgovine, da se vrati i slično tome. Znači, bez razloga ako prekine mora dva dana na post. Pored toga što ima šta? Grije, morate obučiti. To je, propisuje kao šta ramazanski post. No, međutim, ta bi podjela bila bolja. Pa je onda imamo ramazanski post, i post napaštanja, i post zavjeta, i post iskupine. To bi bila znači onda četiri vrste po toj podjeli. No, međutim, autor je stavio ovdje ramazanski post, smatrajući da sve što se napašta ulazi šta u taj post. Znači, može se uklopiti, jel, u post mjeseca Ramazana. Ramazanski post je obavezan svakom čovjeku koji je punoljetan muslimanu, jeli, koji je punoljetan i razuman, koji boravi u svom mjestu boravka i na to ukazuje Kur'an i sunnet i konsensus islamskih pravnika. Uzvišen je Allah tebala kaže ja i juhel ladine amenu kutiba alaikum usijam kema kutiba ala ladine min kablikum la'allakum tattakun. E ja me ma dodat i do kraja jeli, ajeta koji govore o ovoj tematici, znači koji govore jeli, u suri Al-Bekare od 183. do 185. ajeta. Ja i juhel ladine amenu kutiba alaikum usijam kema kutiba ala ladine min kablikum. Pa smo iz ovoga ajeta shvatili da je post bio propisan onima šta? Prije nas. La'allakum tattakun, da biste bili bogobojazni. Pa je plod posta šta? Bogobojazni. Nije plod posta da gladuješ. Nego, la'allakum tattakun, da biste bili bogobojazni. Tako došlo i za hađ. Pa i post i hađ, znači, učestvuju zajednički i drugi ibadeti svi, njihov plod je takva. Jer da su samo puka forma, to bi bilo samo umaranje. To bi bilo samo, znači, umaranje. U sunnetu su također došli brojni argumenti koji ukazuju, kao hadis Talhe i Abdullaha, u snijem došao poslaniku, sa Loselem, rekao, došao sam raščupan. Pa kaže, Allahu poslaniče, obavijesti me, šta je to Allah propisao meni od posta? Pa kaže, mjesec Ramazan, osim da postiš dobrovoljno. To jest, propisan je mjesec Ramazan i nema ništa mimo toga, osim ako želiš šta? Postiti dobrovoljno. To ti je znači, onda uz Ramazan. No, međutim, nije šta? Nije obavezan. Isto tako hadis Džibrila, poduži hadis, poznati je hadis kada je Džibrila, ali sam došao, šta? Kod koga? Ashaba. Velik to je jedan znači, lijepi hadis. Hadise, braćo, trebamo učiti koji su poznati hadisi i najbolji su hadisi koji su kod Buhari i kod Muslima.
Možda mi ponekad volimo slušati predaje koje su čudne, negdje u nekim sporednim hadijskim zbirkama. U redu, ako su islamski učenjaci cijeli prihvatljivim, to svakako prolazi, to su riječi poslanika, alejhi salatu vesselam. No međutim, najbolji hadis su hadis kod Buhari kod Muslima. I najpreča zbirka o kojoj treba govoriti je Buharin sahih, potom Muslimov sahih, potom Sunani, potom Musnadi, znači najpoznatije hadijske zbirke. Po hadisu od Džibrila, da je došao da pouči ashabe šta? Vjeri. Došao u bijeloj odjeći i kaže, niko ne zna na njemu tragove puta. To je, braće, bilo čudno. Danas nije čudno da čovjek iziđe iz najljepšeg, najdobrijeg auta, uđe lijepo, odjeven. Niko ne može, znači, shvatiti da je on šta? Putnik. No, međutim, nije ovo vrijeme bilo dok je čovjek putnik, kaže, ali šta je čudno ovdje? Šta je čudno u hadisu? Što kažu, niko ne zna? Nikoga ne poznaje. Čovjek je stran, a ne vidimo na njemu tragove šta? Puta. To je bilo čudno ashab. Došao stran, čovjek nikoga ne zna, a ne primijete stragove puta. Čudno do kraja. Kod jednoj predaji, čudno, kod jednoj predaji, kod Ibn Hibana se navodi, kaže se da je imao bradu. Došao je čime? U ljudskom obliku sa bradom. Pa je Džibril došao da kaže ljudima kako čovjek treba da izgleda. Čime? Sa bradom. I ne bi, protivno, ne bi se pretvorio šta u lik čovjeka sa bradom. Da su ga vidjeli, ovi današnji novinar kazali da je vehabi. Pa je došao da pouči ljude šta? Da pouči ljude njihovoj vjeri. Pa između ostalog rekao da je islam, da obožavaš Allaha, da mu širk ne činiš i da obavljaš namaz i da daješ zekat i da postiš Ramazan i da obaviš hadž. I muslimani su složni od prvi do posljednjih generacija. Svi. Nikada niko nije kazao, jel? Prigovorio ovome ruknu, kao i drugim ruknovima. Možda se razilaze, i svakako se razilaze, to ćemo vidjeti u brojnim propisima, no međutim kao osnova propisa, nema. Takav je islam. Razilazi se ulema oko islama, oko mnogih propisa, ali se ne razilaze u osnovi čega? Akide. E tako, razilaze se u osnovi, razilaze se u sporednim pitanjima vezanima za post, ali se ne razilaze u osnovi da je post propisan i da je to jedan od temelja islama. I da onaj ko porekne obavezu posta, izlazi iz islama. Izlazi iz islama. Nije više musliman. Taman postio cijeli život. Jer poricanje ovoga vađiva izvodi čovjeka iz okvira islama. Dobro, uvijek izlazi iz islama. Šta ako čovjek ne zna da je post obavezan i porekne? Izlazi iz islama? Ne. Ne izlazi. Ne izlazi iz islama ako je novajlija u vjeru i ako je odrastao u zabitima jer se ne uči ništa o islamu, nije imao prilike da nauči. Takav čovjek kada bi porekao obavezu, na primjer, posta, ili kada bi porekao da je alkohol zabranjen, takav čovjek ne bi izišao iz islama. Međutim, čovjek živi među muslimanima, muslimanskoj sredini. Puna čaršija džamija. Može se poučiti, a nikada mu nije, ni pod razno nije imao negdje planirano da ode u džamiju da vidi kako izgleda džamija iznutra. Ili da sjedne sa čovjekom koji je vjernik, pa da ga pouči vjer, ne zanima ga, to nije opravdanje. Jer je taj džehl, on izazvao šta? Sobom. Dok čovjek koji je odrastao u zabiti, ne može naučiti. Jel u redu? Nije imao prilike da nauči. Ili novajlija u vjeri. Ušao, objasnilo mu se šta je vjera islam i nije mu spomenut post između toga. Ili mu nije pojašnjeno. I čovjek nakon toga to negira. U tom svome džehlu on ima opravdanje. A se kaže, znači, ko negira, jel, od ljudi, ko bi negirao post, ko poznaje da je post i poznat mu je, znači, u postu, ili je morao to znati, pa nakon toga negira, to je drugi propis. Dalje. A post ne spada sa čovjeka sve dok, znači, ne dođe šarijetski validan razlog da ga ostavi. Ne dođe šerijetski validan razlog da ga ostavi. Pa nije validan šerijetski razlog da čovjek kaže ja ne mogu postiti zato što mogu bez duhana živjeti.
Ne mogu zato što pušim dvije, tri kutije dnevno i ne mogu postiti. To je, nije validan šerijatski razlog, jel u redu? Znači mora biti šerijatsko opravdanje. O tim opravdanjima ćemo išao kao govoriti kasnije. Odlike Ramazana. Spominjali smo odlike čega? Post. Sad ćemo spominjati odlike Ramazana. Došao u hadisu Ebu Bekra. Ebu Bekra. Nije Ebu Bekra, Ebu Bekra. I Allah anhu. Koga bilježe Buhari i Muslim da je poslanik sa osam rekao Šehrani la yanqusan. Šehra idin. Ramadanu wa Dhulhijja. Dva mjeseca ne umanjuju se. Dva mjeseca bajramska. Mjesec Ramazan i mjesec Dhulhijja. Ovo dva mjeseca ne umanjuju se. Ovo je kod islamskih učenjaka predmet velikog razilaženja. Šta ove riječi znači? Jedni učenjaci kažu ne umanjuju se. U smislu da se neće nikada u jednoj godini sastati mjesec Ramazan i Zulhidžet da budu jedan i drugi po 29 dana. Ako je jedan 29, drugi je 30. To je jedno tumačenje. Iako sam čitao da je Imam Tahavija govorio, pratili smo to i nalazili smo da budu jedno i pod jedan i drugi 29 dana. Pa mi znači s te strane, ali ova ulema koja to kažu, kažu galiben, većinom. Većinom. Neki kažu neće biti umanjeni, ne umanjuju se. Taman imali oba dva 29 dana, ne umanjuju se, već čovjek ima potpunu nagradu. Jel u redu? Jeste, ti postiš 29 dana, no međutim imaš nagradu kao da si postio šta? 30 dana. A šangl kao da si postio 30 dana. I zato čovjek koji posti 29 mjesec i isposti 6 dana ševala, ima nagradu kao da je postio godinu? Ima, bez obzira što je mjesec bio šta 29, jer on je nije tio da posti mjesec Ramazan koji je u osnovi, jeli, 30 dana. A može biti 29. A može biti 29. Pa zbog tog svog nijeta ima nagradu. Tako i oni ovdje kažu da ima potpunu nagradu. Jer kažu, neće biti umanjeni, jedni učenjaci kažu, neće biti umanjeni, neće biti umanjena nagrada, zato što u jednom mjesecu post, Ramazanu, a u drugom je šta? Fudbalska utakmica. Molim? Hadž, braćo, Zulhidža to je hadž. U Zulhidža to je hadž, zato ne izlaze osmog Zulhidžata, i on mu teruje, na minu. Pa sutradan ujutro odlaze gdje? Dobro, kad dođemo do hadža, pričat ćemo to. Zato što u jednom šta? Post, a u drugom hadž. Zato imaju, znači, posebne nagrade. Neki učenjaci kažu da ne umanjuju se u smislu da nema jedan veću nagradu od drugoga, nego da oba dva šta imaju istu nagradu, zbog dijela koja se čine u njima. Možete uzeti to da prvi 10 dana Allah su najdraža djela u tim prvi 10 dana u mjesecu Zulhidžetu. A zadnji 10 dana Ramazana imaju šta posebno? Vrijednosti. Pa je prvi 10 dana Zulhidžeta, kako kaže šejh Islam ibn Tejmije, bolji od zadnjih 10 dana Ramazana. A zadnjih 10 ramazanskih noći bolje su od prvih 10 noći mjeseca šta? Zulhidžeta. Pa zadnje ramazanske noći imaju posebnu vrijednost, a u mjesecu Zulhidžetu imaju dani. Jesi. To znači tumačenja oko značenja ovoga. Šta god da bilo od ovih značenja, ide nama u prilog naš korist. Šta god da bilo. Allahu ta'ala. Došao hadis Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu kod Buharijeh Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada nastupi mjesec Ramazan, otvaraju se nebeske kapije. I
šeitani bivaju okovani, a zatvaraju se džahennemske kapije. U drugim predavima da se otvaraju džennetske, a da otvaraju džahennemske kapije. Znači, prilaz svakome je u džennet omogućen, a šeitani bivaju okovani. I došao je, jeli, ko bude postio Ramazan, vjerovanjem u Allaha i nadajući se nagrade od njega, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi, kao što smo spominjali u hadisu. U Buhari kod muslima. A, isto je, znači, vezano za post i za Ramazan ovdje, hadis. Kaže Ebu Hatim El Busti, to je Ibn Hibban, kaže imanen men same Ramadane imanen. Imanom, kaže imanom je ovdje vjerovanjem da je post farz. Postiš imanom da je to uzvišeni Allah propisao i postiš ciljem ibadeta da imaš imanom. Wahtisaben, kaže, i želeći nagradu od Allaha, wahtisab, on kaže to je ihlas. Pa to je u stvari ihlas. To je ihlas. Čovjek kada radi nešto, znači kada je muhlis, radi nešto želeći time nagradu. Za razliku sufija, oni kažu, muhlis je čovjek koji neće nagradu. To je muhlis. Jer ti dok hoćeš nagradu, to je trgovanje. Dok si očekuješ džennet ili nešto nagradu, to je trgovanje sa Allahom. Ne, ja radim, ali neću ništa od Allaha. Allah je čudan, je takav ibadet. Šta te može tjerati? Šta god uzvišeni Allah nam govori u Kur'anu, za svaku stvar nam govori šta? Nagradu. Šta god uradiš, dobijaš nagradu. Spominjati hulike u džennetu i džennetske ljepote i rijeke. Što nam to spominje? Ako time ne želi da nas podstakne da činje dobri djela, što nam to uzvišeni Allah spominje? To bi bilo ljudima otežanje. Imaju nagrade i vidite ih kako su lijepe, ali nemojte slučajno da pomišljate da neko uzme tu nagradu. Pa to bi bio taziv ljudima, tako? Uzvišeni Allah to spominje, to što želi postaknuti na to. Kažu, ihlas je da obožavaš Allaha i da ne traži, ništa ne očekuješ za svoj ibadet. Kao što je došlo od one sufike, kako se zvala, Rabija Ladavije. Kaže, ako te obožavam iz želje za džennetom, ne daj mi ga. A ako te obožavam iz straha da ne odem u džehennem, bacim u džehennem. Jer on kaže, ne smiješ obožavati Allaha iz straha da ne odeš u džahennem. Kaže, to nije iskreno. Ti obožavaš samo da pobigneš od čega? Patnje. A ne smiješ ga obožavati da bi dobio džennet. Jer to je trgovina. Nego tako obožavaš na prazno. Što je Balter bez imalo sumnje. Jer to se kosi sa svim, znači, tekstovima koji su došli da bio čovjek opraštan i da je obećan džennet čovjeku, jeli, i kakve nagrade ima na sudnjem dan. Pogledajte, svaki hadis je god da dođe, šta imate, ima šta dobijaš ako uradiš, a šta ti sledi kao kazna. I to je čovjeku strah i nada. Nada u šta? U nagradu i Allahovu milost. A strah od čega? Od njegove srdžbe, od kazne. Pa zaista je čudno kada dođu toliki tekstovi, kako to pojašnjavaju, i onda dođu ljudi i tumače islam na nakaradan način, da Allah nas sačuva od toga. Dalje, kaže autor, ili spomenuo je ovdje hadis, koga bilježimo muslim u svome sahihu, kome kaže pet dana namaza i džuma do džume, ili od džume do džume, od Ramazana do Ramazana, iskuplju ono što je između toga, mečtuni betib kebair. Ako se čovjek prođe veliki grijeh. Ko će nam pojasniti ovaj hadis? Šta znači ovo, ako se prođe veliki grijeh? Ključite se, pitanje je za svih. Znači veliki grijeh, svakako. Na što nam ukazuje ovo, ako izbjegne veliki grijeh? Znači manje biti odvršeno. Šta smo spominjali, braći, kad smo govorili da post iskupljuje šta?
men same Ramada imenu ahtisar, gufira lehu matekad min zembi. Bićemo oprošteno prethodni grijesi. Šta smo kazali? Kakvi grijesi? Manji. Ovdje kaže idet štuni betil kebair. Biće mu oprošteno od Ramazana do Ramazana, a ostavi činjenje čega? Znači da period od Ramazana do, ili Ramazan da je iskupljio čega? Da je iskupljio od? Od velikih grijeha. Ovdje kaže osim ili uz uslov da ostavi činjenje šta? Veliki. Što znači, ako bude činio i u mjesec Ramazanu imamo zadnjih 10 dana, koji su posebno vrijedili noći, imamo Lejlatul Kadr, u temelju o čemu ćemo govoriti inša Allah u našem govoru, jer o samom postu Ramazanu. Ovdje ćemo dodati još neke odlike koje autor nije spominjao, pa se ograničio na jedan dio njih. Odlike su brojne. Uzvišeni Allah te barakala kaže šehr Ramadana ledi unzile fihi l-Kur'an udelin nasi o bejinati minel huda ul furqan teme šehide minkomu šehr filasom. Uzvišeni Allah kaže u mjesec Ramazanu je počelo objavljivanje Kur'ana, on je putokaz ljudima i ja sam dokaz koji razdvaja pravi put od zablude. Pa je mjesec od odlika mjeseca Ramazana šta da je u njemu objavljen Kur'an. To autor nije spominjao. Objavljen je Kur'an u njemu, kako kaže Ibn Abbas, u vjerodostojne predajne dunjaluško nebo, nama najbliže nebo. A onda je 23 godine dolazio Džibril a.s. sa Kur'anom i objavljivao ga, ili davao ga, ili prenosio ga poslaniku s.a.v. po naredbi svoga gospodara Azeođel. Prenosi se da je poslanik s.a.v. rekao, i ovu predaju bilježi Imam Ahmed i Tabarani i kaže šejh Albani da je dobra. Neki hadijski stručnjaci joj prigovarali. Kaže se, Ibrahimovi listovi su spušteni prve ramazanske noći. Tevrat je objavljen 6. Ramazana. Inđil je spušten 13. Ramazana, a Zebur 18. Dok je Kur'an spušten 24. Ramazana. Spušten 24. Ramazana. Gdje? Molim? Gdje je spušten? Nebo. Jer Kur'an nije objavljen jedan put. Prethodne knjige su braćo razvijeni Kur'ana i prethodnih knjiga jeste što su prethodne knjige objavljene sve od jedan put. Za razliku od Kur'ana koji je objavljen, znači periodično. Periodično. I to je bila šubha nevjernicima koji više ne vas pominju sura Al-Furqan. Dalje, u Ramazanu se klanja zajednički noći namaz. To je od odlika Ramazana, jel'i? Poslanik je s.a.v. posticao sahabe da klanjaju taravih namaz, ali nije to učinio obavezom. Dalje, Amr ibn Murra el-đuheni kaže da je došao čovjek poslaniku s.a.v. iz mjesta koje se zove Kuda i upitao, o Allaho poslaniće, ako posvjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da si ti Allaho poslanik, i ako bude klanjao 5 dnevni namaza i postio Ramazan i klanjao noćni namaz u Ramazanu, i ako budem davao zekijat, u čijem sam društvu? Je rekao Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallame, kaže, ko bude ili ko umre, a činio je spomenuto, on je sa iskrim i sa šehidima. I ovaj hadis je vjerodostojan, bilježi ga Ibn Hibban i drugi. Dalje, Ramazan je mjesec Kur'ana. On je mjesec Kur'ana u smislu da je u njemu objavljen šta? Kur'an. I mjesec je Kur'ana u smislu da je to mjesec u kome treba posvetiti posebnu pažnju, jeli, kada je u pitanju učenja Kur'ana. Ibn Abbas kaže da je vjerovjesnik s.a.v. bio najdržljiviji u činjenju dobra, a posebno je bio takav u mjesecu Ramazanu, kada mu je dolazio Džibril, podučavajući ga Kur'anu i preslušavajući ga. Nakon ovoga hadisa, citiranog Ibn Ređep u svom dijelu, Al-Tajful Me'arif, u svom zlatnom dijelu Al-Tajful Me'arif, Ibn Ređep kaže, i ovaj hadis jasno ukazuje na odlike učenja Kur'ana u mjesecu, na mjesecu jeli, Ramazanu. Jer je došlo u vjerodostojnoj predaji da je zadnji put pred smrt došao i preslušao ga šta? Dva puta. Znači, ukazuje da je zaista mjesec Ramazan, mjesec Kur'ana.
Mujahid prenosi da je Ali Ezdi svake, el Ezdi, svake ramazanske noći proučio jedan put Kur'an, a spavao bi između Akšama i Jacije. A poznati da bi je Katade običavao je sedmično proučiti Kur'an, kada nastupi Ramazan, proučio bi ga svaka tri dana, a u zadnjoj trećini Ramazana činio bi to svake noći. I ovo sve ima sa lancima prenosilaca i izvori predaja ovih. No, međutim, da se zamaramo s tim, samo da spomenemo usput, znači ove predaje koje su jako korisne za čuti. Prenosi se da je El Eswed svakog drugog ramadanskog dana proučio Kur'an, a mimo Ramazana činio bi to svakih šest dana. Svakog drugog dana u Ramazanu bi učio, a mimo toga svakih šest dana. A El Eswed je bio učenik čiji? Ibn Mesuda. Ibn Mesuda, baš tako. Alkame i El Eswed su dva najpoznatija učenika Ibn Mesuda, iako i drugi su svakako tu među njima. Ibn Abd al-Hakem navodi da imam Malik ostavljao pisanje i prenošenje hadisa o Ramazanu, a pristupio u učenju Kur'ana, a imam Šafija u Ramazanu proučio Kur'an 60 puta i to u namazu. Ove predaje koje se navode spominju se znači, u odlikama ovih učenjaka i selefa, no međutim, nema sumnje da ovo što je činjeno da odudara u sunnet. Nije sunnet da se Kur'an uči više od koliko? Od tri dana. Od tri dana ne može ga čovjek shvatiti, razumjeti. Tako da je bilo najpriče da se zaustavimo na tom broju, a ljudi koji su to činili, vjerovatno, ili ova ulema, nisu vjerojatno čuli za te predaje. Osmar radijallahu anhu na jednom rekiatu, na vitru proučio cijeli Kur'an. Kaže Ibn Hadžer, to je došlo vjerodostojnim predajama, kakve nikakve sumnje nema. Na jednom rekiatu da bi svoj proučio vitru. U nekim predajama, da bi omotao svoje lice, pokrio ga, da se ne vidi. Allah valim koliko to ispravno, jer u namazu nije dozvoljeno pokriti usta. To je zabranjeno, treba odmah. U svakom slučaju, iako su to činili, nisu vjerojatno znali za te predaje. Da su znali za predaje, ne bi oni radili suprotno sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Tako da oni ne zaslužuju, znači, nikakav ukor u ovome pogledu. Oni su mučtehidi, nisu znali za argument i nakon toga su postupili suprotno onome što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je da nema znači, učenja prije tri dana. Iako, ako pogledamo knjige kojima spominju predaje Selefa i njihove ibadete, vidjet ćemo da se od mnogih navodi da su ovako činili. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem to nije dozvolio Abdullah ibn Amr ibn Lasu. Kaže, mogu više, mu kaže, nema. Mogu bolje, Allahu poslaniče, mogu bolje od Davudovog posta. Dan da posta, mogu više. Kaže, nema bolje. Kada je ostario, kaže, kamo sreće da sam prihvatio olakšicu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kod Buharije predaje. Kaže, kad bio sam tada mlad, mogao sam, sada sam, moje kosti oronule, ne mogu, a kaže, teško mi je da ostavim ono na čemu sam ostavio poslanika, ili na čemu me ostavio poslanik, kada je preselio. Kaže, kamo sreće da sam prihvatio olakšicu. Pa, braćo, neće čovjek sebe opteretiti u vjeri, a da ne zažali jednog dana. Bilo kad. Jesi. Nakon toga, autor je govorio o viđenju mjeseca mlađaka ili kako počinje, ili kako se potvrđuje nastup posta. Ali budući da je znači, viđenje mlađaka samo posebno zahtjevno da se objasni i da ima pitanja neka koja se tiču ove tematike, što da nastavit ćemo tome potrešati u narodnom druženju. Allah, karan, sada, Allah, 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 All